Dobro večer, poštovani gledalci, pratite prvo ovo nedeljno izdanje Hronike okruga na dlanu. Mnogo dešavanja u dane vikenda, mnogo toga i danas, ne samo u prepodnevnim, već i u popodnevnim satima. Ono što treba napomenuti da je malo čas i završena jedna interesantna tribina u organizaciji Ministarstva rudarstva i energetike i USAID-ovog projekta Bolja energija, tribina u sklopu kampanje Manji računi, veći komfort, čistiji vazduh. Jedna od tema o kojoj govorimo danas u ovom izdanju Hronike, između ostalog danas su u Pirotu podeljeni ugovori građanima Pirota koji koriste subvencije države grada za mere energetske efikasnosti. Ministarka energetike, rudarstva i energetike u tehničkoj vladi je uručila ove ugovore danas u Pirotu. Pričamo i o ovoj temi, između ostalog zasedao je i privremeni organ grada Pirota, ali to nije sve. Pričat ćemo o nekim zanimljivim programima, između ostalog naša ekipa bila je u dane vikende u Dimitrovgradu gde su održani sedmi dani Caribrodske šušenice, njihovog tradicionalnog autohtonog proizvoda. Tu su naravno i sportske teme, zaista mnogo razloga da ostanete uz nas u narednih 30 minuta. Na sednici privremenog organa grada Pirota donete važne odluke iz različitih oblasti. Ministarka Dubravka Đedović-Handanović dodelila ugovore za realizaciju mera energetske efikasnosti. Održani sedmi dani Caribrodske šušenice. Danas nestabilno vreme, mestimično kiša, pljuskovi i grmljavina, popodne razvedravanje. I u vreme i u nevreme. Dunav Kasko osiguranje. Na samom početku današnjeg izdanja Hronike govorimo o danas održanoj sednici privremenog organa. Na dnevnom redu je bilo nekoliko veoma važnih odluka iz oblasti urbanizma, finansija, prevoza, bezbednosti, saobraćaja, energetske sanacije, korišćenja sredstava iz tekuće budžetske rezerve. Privremeni organi u lokalnim samoupravama donose odluke o tekućim neodložnim poslovima da bi se budžet realizovao u skladu sa zakonom. Na današnjoj sednici privremenog organa grada Pirota doneta je odluka o utvrđivanju poreza na imovinu, a na osnovu prometa nepokretnosti u zonama grada. Tako se svake godine utvrđuje iznos osnovice poreza na imovinu, koji će, kaže predsjednik privremenog organa grada Pirota Vladan Vasić, biti uvećan iduće godine. Dakle, to je zakonska procedura i uzimaju se prosečne cene iz te zone. Ako u nekoj zoni nije bilo prometa, onda se uzima granična zona. Naprimjer, ako u četvrtoj zoni nije bilo prometa, uzima se prosečna cena prometa u trećoj zoni. I mi smo se trudili da vidimo da u okviru svih zakonskih mogućnosti dođe do minimalne povećanje poreza na imovinu i čuli ste u nekim slučajevima, kao što je promet stanova, a cena stanova je dosta porasla, će osnovica biti povećena za 8-9%, a gro toga gotovo sve, osim povećanja cena stanova u ključnim zonama kao što su druga i treća, će ostati na nivou od prošle godine. Na sednici su donete odluke o raspodeli sredstava iz tekuće budžetske rezerve koju je lokalna samouprava Pirota dobila od vlade Srbije. Doneta je i odluka o izmenjenom programu pošumljavanja. Samo da vas podsetim da smo 2 miliona dinara doneli odluku da se vrši novo pošumljavanje, to 9532 sadnica bora na lokaciji Sarlah, 118 sadnica oko novog poligona na lokaciji Vašarište, 43 sadnice prema gradskoj bolnici i oko 450 novih sadnica na lokaciji prema Tigar Tiresu od tunela do petlje Pirot Zapad. Pored toga, usvojena je subvencija za gradski prevoz, novo od 5 milijana dinara da ne bi došlo do povećanja cena što mesečnih, što pojedinačnih karata. Doneli smo i odluku o puštanju u proceduru strategije za bezbednost saobraćaja. Mislim da je Pirot dosta bezbedan grad u tom smislu.
Članovi privremenog organa doneli su i rešenja o usvajanju liste korisnika za energetsku efikasnost. Za ove namene iz budžeta grada i Ministarstva rudarstva i energetike izdvojeno je 38 miliona dinara, a mere će koristiti 102 domaćinstva. Vasić ističe važnost postojanja sportskih klubova i udruženja. Na sednici privremenog organa doneta je odluka o isplati dodatnih sredstava fudbalskom klubu Jedinstvo u iznosu od 150 hiljada dinara, fudbalskom klubu Senjak 250 hiljada dinara i fudbalskom klubu Radnički milion dinara. Dva kluba, Jedinstvo i Senja, koji su u višem nivou takmičenja u odnosu na prošlu godinu, koji imaju dosta velike novčane probleme i sami znate da su sportske organizacije uvek veliki potrošači i bukvalno želimo da se brinemo o tome da sportske organizacije u Pirotu i finansijski dobro stoje, da okupljaju mlade ljude i da se mladi bave sportom, a ova tri kluba su danas pomognuto zato što su zaista u teškoj situaciji da bi prebrodili neke naučne probleme koji su u proteklom periodu stvoreni. Doneta je odluka o zaključenju ugovora između grada Pirota sa Tigrom AD o korišćenju prostorija u ulici Narodnih heroja, ove kompanije bez naknade. Usvojena je i odluka Upravnog odbora Muzeja Ponišavlje o raspisivanju i sprovođenju javnog konkursa za imenovanje direktora, a u zakonski predviđenom roku za raspisivanje koji je 60 dana od isteka mandata sadašnjem direktoru. Domu zdravlja Pirot biće dodeljena sredstva za angažovanje lekara specijaliste pedijatrije na određeno vreme na 3 meseca. Za ove namene iz gradskog budžeta izdvojeno je 550 hiljada dinara. Ministarka rudarstva i energetike u tehničkoj vladi Dubravka Đedović-Handanović boravila je danas u Pirotu, uručila je prvih 100 ugovora za realizaciju mera energetske efikasnosti građanima u okviru projekta Čista energija i energetska efikasnost za građane Srbije. Grad Pirot i Ministarstvo rudarstva i energetike nastavljaju saradnju kroz ulaganje u mere energetske efikasnosti. Svečanim uručenjem 100 ugovora o realizaciji mere energetske efikasnosti građanima Pirota, kojima su dodeljena sredstva u okviru projekta Čista energija i energetska efikasnost za građane Srbije, ta saradnja je proširena. Korisnici ovih sredstava kažu da su zadovoljni rezultatima sprovedenih mera kroz nabavku opreme, zahvaljujući koje štede. Jako puno i finansijski i lakše grejanje. Ja sam menjao gorivo za toplotnu pumpu. Znači puno, mi smo konkurisali za kotao na pelet, promenili smo način grejanja, imamo 3 dece, da nije bilo ove mere, mi se svakako ne bi odlučili na ovaj korak, tako da puno znači, to je pola podrška. Dobra podrška. Zahvaljujući Ministarstvu energetike u prilici smo da pomognemo većem broju građana da štede energiju, rekao je na svečanosti predsjednik privremenog organa Vladan Vasić i dodaje da će samo u ovoj godini 300 građana dobiti finansijsku podršku za primjenu ovih mera u svojim domovima. Pirot je počeo sa primjenom mera energetske efikasnosti najprije u javnim zgradama i zamenom javnog osvjetljenja štedljivijom varijantom. Samo na sistemu javnog osvjetljenja štedimo negde oko 75% računa za električnu energiju. Pored toga, u javnim preduzećima smo počeli da gradimo solarne elektrane. U javnom preduzeću Komunalac je ugrađena solarna elektrana od 30 kW, na krovu ekonomske škole 15 kW, na krovu tehničke škole će takođe biti 15 kW i takođe uz pomoć ministarstva ćemo zajedno sagraditi solarnu elektranu od 150 kW za potrebe našeg javnog komunalnog preduzeća vodovod i kanalizacije. Nadalje ćemo takođe raditi na energetskoj efikasnosti. Obezbedili smo za, da kažemo, ovoj prvoj turiju 50 miliona evra. Do sada smo uložili 2,7 milijarde dinara, znači više, duplo više je obezbeđeno i 20.000 do sada je domaćinstava ukupno u Srbiji sanirano. U Pirotu je ove godine uloženo onoliko novca koliko za protekle 3 godine, kaže ministarka rudarstva i energetike u tehničkoj vladi Dubravka Đedović-Handanović. Ukupna investicija ove godine iznositi kroz ovaj poziv, koja će se realizovati u narednim mesecima, iznositi blizu 80 miliona dinara. Naravno, tu je subvencija države, grada i građana, ulaganja sami građani. Grad Pirot u saradnji sa Ministarstvom energetike kroz novi javni poziv za izbor kandidata za energetsku sanaciju stambenih i stambeno-poslovnih zgrada omogućit će i ovoj kategoriji korisnika da štede energiju, dodaje Đedović-Handanović. Ćemo građanima davati subvencije do 50%, ostalih 50% ćemo svakako obezbediti, odnosno građani će obezbediti finansiranje, ali ne odjednom da plate, nego da kroz svoje račune koji će ostati isti kao i ranih godina, ali zahvaljujući subvenciji i kroz, da kažem, otplatu tih računa će moći da tu investiciju povrate.
Ministarka rudarstva i energetike u tehničkoj vladi sa saradnicima obišla je i radove na energetskoj sanaciji Doma kulture i sa predstavnicima grada nastavila razgovore o novim mogućnostima primjene mera energetske efikasnosti. A Ministarstvo rudarstva i energetike i USAID-ov projekat Bolje energije uz podršku Svetske banke i Banke Poštanska štedionica pokrenuli su nacionalnu kampanju pod nazivom Manji računi, veći komfor, čisti vazduh, u okviru kog će održati seriju od 10 tribina u 10 opština i gradova. Danas je održana tribina u popodnevnim satima u Domu kulture, a građani su imali priliku da dobiju informacije kako da se prijave za aktuelne subvencije koje se dodeljuju u cilju rekonstrukcije i unapređenja energetske efikasnosti stambenih objekata. Ministarstvo rudarstva i energetike kroz program Vlade Srbije dodeljuje subvencije za mere energetske efikasnosti u iznosu do 50% za primjenu maksimalno dve pojedinačne mere, odnosno do 65% za primjenu paketa mera. Možemo reći da smo odavno već zakoračili u sezonu respiratornih infekcija. Kada kažemo respiratorne infekcije, ne mislimo samo na COVID, ali svakog ponedjeljka objavljujemo informacije iz Zavoda za javno zdravlje koje su vezane za epidemiju koronavirusa. Od 492 testirane osobe tokom minule sedmice, 91 osobe je pozitivne na COVID, saopštava danas Zavod za javno zdravlje. U opštoj bolnici Pirot u prošloj nedelji hospitalizovane su 3 osobe obolele od COVID-a. Epidemiološka situacija u okrugu je nesigurna, kažu stručnjaci Zavoda za javno zdravlje. U narednim minutima govorimo o aktivnostima policije u dane vikenda. Svakog ponedjeljka objavljujemo kakvi su rezultati u domenu kontrole saobraćaja i bezbednosti u saobraćaju. Motociklista je zadobio lakše telesne povrede u jednoj od 6 saobraćajnih nezgoda sa manjom materijalnom štetom koje su se dogodile tokom prošle nedelje na teritoriji policijske uprave Pirot. Tokom vikenda je otkriveno 6 prekršaja upravljanje vozilom pod dejstvom alkohola i 2 pod dejstvom psihoaktivnih supstanci. Iz policije apeluju na sve građane da poštuju saobraćajna pravila. A stanje javne bezbednosti na teritoriji na području policijske uprave tokom oktobra je ocenjeno kao stabilno. Nije bilo težih krivičnih dela, navodi iz policije. Tokom prošlog mjeseca registrovano je ukupno 90 krivičnih dela, među kojima najviše prekršaja u vezi sa drogom, porodičnim nasiljem i krijumčarenjem migranata. U oktobru je sprečen ulazak u Srbiju 1154 migranta, otkriveno njih 808 na teritoriji policijske uprave Pirot, a 688 smešteno u prihvatne centre. U 26 slučajeva zaplenjeno je 146 grama i 119 grama narkotika i 119 komada različite opojne droge. Nije bilo narušavanje javnog reda i mira u većem obimu, nije bilo težih incidenata u vreme trajanja nastave u obrazovnim ustanovama. U oktobru je otkriveno 1831 saobraćajni prekršaj. Policija nastavlja sa zalaganjem u svim segmentima rada za unapređenje sigurnosti i bezbednosti građana, navodi se u saopštenju policijske uprave Pirot. U narednim minutima govorimo o obrazovanju. Podsjećamo vas da skoro sve osnovne škole u Pirotu posljednjih godina imaju i svoje predškolske programe. Novina od ovog novembra i predškolski program u odeljenju škole Sveti Sava u selu Krupac. Predškolski program u odeljenju škole Sveti Sava u Krupcu pohađa 7 mališana. Među njima su i Tara, Jakov i Marko. Igramo se sa sredlačke, evo tamo imamo... Lepa mi je. Koja je tebi omiljena igračka? Plastelina. Šta sve praviš plastelinom? Radne figurice. Igramo se, pišemo, bojimo. Već su, kažu, naučili i neka slova. Za predškolski program opremljene su namenske prostorije u zgradi škole, čije je dvorište dodatno uređeno i tokom ove godine. Mi smo 1. novembra dobili saglasnost od Ministarstva prosvete za otvaranje predškolske grupe u selu Krupac. Urađen je elaborat, plan i program već imamo jer imamo već 3 predškolske grupe
u gradu. Sve su to prihvatili, nažalost sa zakašnjenjem, i na veliku radost meštana počeo je sa radom vrtić 1. novembra. Ja sam na poziv roditelja i direktora škole obišao ovu predškolsku ustanovu, odnosno odeljenje, jer smo se početkom školske godine dogovarali da u Krupcu otvorimo predškolsko odeljenje da bi deca mogla u boljim uslovima i bliže svojim domovima da pohađaju vrtić, a i da bi, da tako kažem, regrutovali nove đake prvake za sledeću godinu. Krupac i škola u Krupcu ima 62 đaka, ima đake od 2. do 4. razreda, ali nema u 1. I ja mislim da je najbolja ideja da roditelji, ukoliko žele, a ovde su želeli, da otvorimo najpre odeljenje predškolskog vrtića, da bi posle toga nastavili u 1. razred. Mislim da ima mesta i da u drugim selima nešto slično radimo. Odeljenje u selima ima većina pirotskih osnovnih škola. Održani su 7. dani Caribrodske šušenice. Iako planirana na 2 lokacije manifestacije zbog vremenskih uslova, održana samo u sportskoj hali. Vreme nije uticalo na posetioce koji su želeli da probaju, ali i kupe ovaj specijalitet, kao i druge proizvode domaće radinosti. Ovo je najveća gastroturistička manifestacija opštine Dimitrovgrad i kada zaokružimo, svaka od opština, ali grad Pirot, ima čime da se pohvali. U gotovo svakom domaćinstvu u Dimitrovgradu šušenica je tradicija koja se prenosi s kolena na koleno, tako i receptura, ali i to da je ovaj specijalitet obavezan na trpezi. Poslednjih godina sve je traženiji na trpezama širom Srbije i inostranstva. Tome je doprinela i manifestacija Dani Caribrodske šušenice, na kojoj su i ove godine učestvovali i lokalni proizvođači ovog delikatesa. Osnova je meso. Ja lično, mislim, moja ekipa ovde lično uzimamo i čuvamo svinje koje su prasulje, koje su jače od 250 kg, jer je zrelije meso i trudimo se da bude kvalitetnije meso. Ne koriste se začini ili se ipak neki koriste? Mi koristimo so i ja koristim za šušenice smeđi šećer. Jer to je isto konzervans kao so, mi dimimo nedelju dana, minimum nedelju dana. Vlada mišljenja da se samo koristi buti plećka, međutim svi delovi trupa su dobri za dimljenje. Evo, recimo, kare, on je najlepši deo, primjer. Ja sam 48 godina, kako znam za sebe, mi svake godine pravimo, znači, kući za svoje potrebe. Sad unazad nekoliko godina izlažemo i prodajemo ovde. Prirodno sušenje, isključivo bukovo drvo i to je to. To je recept za ukusno sušenje. Tako je. Bez ikakvih aditiva, bez ikakvih konzervansa i tako dalje. Koliko se dugo šušenica proizvodi u vašem domaćinstvu? U mom domaćinstvu, od kako sam se rodio, to je tradicija po ocu, nasledio ja i tako ide dalje. Šta vas najčešće pitaju ovde kupci, šta ih zanima o šušenici? Pa u principu probaju, ko proba ovo, obično i kupi. Jer gotovo da niko ne odoleva ovom ukusu novembra, kako kažu u Dimitrovgradu. Nije odolelo ni na hiljade posetilaca iz Srbije, ali i susedne Bugarske koji su ove godine bili na manifestaciji. Neki su došli prvi put, neki se vraćaju godinama. Zajednički su im pozitivni utisci. Prv put da idva me tuka, da vidim kako predlagate. I tako što razgleda me. Sušenica, nadinički, сланинка хубава и всичко. И сме редовни клиенти на вашия пазар, много сме доволни. И това е. Харесва ли шушеница? Харесва ли се, не само шушеница, и колбасица, и имате други специалитети, и айвар. Наравно, добре сме. Супер е. Квалитет и аутентичност потвърджую и врсни гастрономи, членови овогодишнег жирија. Рустика влада ко шушенице, мора да буде мало проткана masnoćom, znači da nije posna, da nije suva, da je dobro posoljena, da je dobro prosušena i to je to. Te masnoće u stvari poprime i arome dima i arome drveta koje se koristi za prosušivanje. Pri nas nije pušim v Bulgarija, samo usoleno meso i sušeno. Nije mu kazvame pastarma, a tuk tozi dim dava jedin mnogo prijatan aromat. Taj ukus je samo jedna od specifičnosti ovog tradicionalnog jela. Najblagu šušenicu po oceni trojice kulinara ove godine napravio je Petar Kostić iz Pirota. Prvo mesto sam dobio za dimljeni kare.
Ako treba iskustva, znači čovjek ako nema iskustva, on greši. Ja sam se učio na greškama, do sad sam uvek učestvovao u takmičenjima. Nikad ni jednu nagradu nisam dobio, sad sam, hvala Bogu, dobio prvu nagradu. Baš sam zadovoljan, očekivao sam nagradu zato što sam radio sam lično svoju sušenicu. Bila je u Salamuri 10 dana i dobila je svoju mekoću, izvanredno je mekana i dobra. Dobra, kažu kulinari, prvenstveno kao jelo, ali i kao sastojak za druga jela. Može da prođe odlično i može da spremaju dosta jela, a možda se jede i kao samostalna šušenica, ne mora biti u jelima i tako da. Tako je Geštamov sa mališanima pripremao slanu tortu na radionici koja postaje tradicija ove manifestacije. Pripremu Caribrodskog kotlića odložili su loši vremenski uslovi. U skladu sa time bili su i organizovani ovogodišnji sedmi dani Caribrodske šušenice, koji su, uprkos lošem vremenu, okupili oko 110 izlagača, od kojih 70 mesnih prerađevina, a među njima i 23 izlagača iz Dimitrovgrada. Na štandovima u sportskoj hali svoje proizvode izložili su i proizvođači vina, rakije, mlečnih i drugih proizvoda domaće radinosti. Sve to obišli su i predstavnici turističkih organizacija iz nekoliko gradova. Koliko je ozbiljna ta manifestacija pokazuje broj izlagača koji je u sportskoj hali. Znači, mi nismo imali ni jedno otkazivanje danas u sportskoj hali. Sportska hala je puna. Ime Caribrodska šušenica je zaštićena manifestacija Caribrodska šušenica. Mi smo 2019. godine poslali... Ušli u program zaštite sa institutom iz Novog Sada, gde smo poslali uzorke za zaštitu. Uveliko treba da se izrađuje elaborat zaštite oko tog proizvoda. Taj proces dugo traje, tu treba da se uključi i opština, ona se uključila intenzivno u taj proces. Ja se nadam da u godinama koje slede ćemo imati taj finalni deo i onda ćemo moći i ova naša gazdinstva da zaštitimo i naravno da kroz godine koje slede imamo što više gazdinstva koje će se baviti tim segmentom turizma u našoj opštini. Pre poljoprivrednike iz Dimitrova da još jednom pozovem da se prijavljuju na konkurse koje opština Dimitrov raspisuje za pomoć poljoprivredi, zato što postoje kupci, evo mi danas vidimo veliki broj kupaca upravo iz Republike Bugarske za sve proizvode domaće radinosti koji se ovde proizvedu. Mnogo je i poljoprivrednika u Dimitrovgradu koji se bave gajenjem pečuraka i različitih vrsta povrća. Zato se uveliko radi na pokretanju još jedne gastronomske manifestacije koju se nadaju da će prvi put organizovati već naredne godine, Fungi i Prženo Fest. Već je promovišu, a dani Caribrodske šušenice već zauzimaju značajno mesto na mapi manifestacionog turizma Srbije. U sklopu manifestacije ove godine organizovan je i koncert Dragana Kojića Kebe. A od ostalih servisnih informacija izdvajamo. Profesori ekonomske i mlekarske škole iz Pirota učestvovali su u projektu Učenje kroz igru, koji je realizovan u sklopu programa Erasmus+. Projekat je realizovala istraživačka fondacija Genista sa Malte, a u ovoj državi su boravili profesori Ivana Milivojević, Mila Nikolić i Saša Rangelov. Cilj projekta je motivisanje učenika za veće uključivanje u proces nastave kroz igru i interaktivne radionice. Za profesore su organizovane interaktivne radionice, kulturološke posete i prezentacija primjera dobre prakse učenja kroz igru iz različitih zemalja. Osim profesora pirotskih škola iz Srbije, učestvovali su i njihove kolege iz Italije, Turske, Poljske, Rumunije i Severne Makedonije, navodi se u saopštenju. Slede vesti iz kulture. Ukoliko ste rešili da idete u pozorište, evo nekoliko kratkih i važnih informacija. Ansambl Pirotskog pozorišta večera zatvara ovogodišnji Balkan Teatar Fest u Dimitrovgradu sa predstavom Švaljerancija u tekstu Srbislava Minkovića u režiji Zorana Živkovića. Ovaj komad, pisan na pirotskom dijalektu, glumci Pirotskog pozorišta igraju na matičnoj sceni 29. novembra u 19.30. Sve preporuke iskoristite priliku i pogledajte ovaj komad, uživaćete. A u sredu 22. novembra na repertuaru je komedija Bajka o pozorištu Vladimira Đurđevića u režiji Miloša Jagodića, također ovo izvanredna predstava koja je na redovnom repertuaru našeg pozorišta. Ulaznice su u prodaji po ceni od 350 dinara.
Ukoliko ste pak ljubitelji likovne umjetnosti, eto najave za ono što vam predstoji već u narednih dana u galeriji Čedomir Krstić, a to je godišnja izložba Udruženja likovnih umjetnika Pirgos Art, koja će biti otvorena 22. novembra u galeriji Čedomir Krstić. Otvaranje je u 19 sati. Ovo je samo jedna od tri izložbe koju galerija priprema do kraja ove kalendarske godine. Posle ove izložbe tu je jedna interesantna postavka koju galerija realizuje u saradnji sa Muzejom Ponišavlja, ali i godišnja izložba naših pedagoga, likovnih pedagoga grada Pirota. Polako ulazimo u finiš današnjih izdanja Hronike, slede sportske informacije, one su uvod u ono što vas očekuje već večeras, a to je novo izdanje emisije Sportsko srce, sada kratak pregled. Fudbaleri Radničkog pobedom su završili jesenji deo prvenstva Srpske lige Istok u posljednjem kolu u Paraćinu, savladali su SFS Borac 2-1. U redovnoj rubrici Sportski vikend govorimo i o košarci, karateu, džudou, malom fudbalu, rukometu. U posljednjem kolu jesenjeg dela prvenstva Srpske ligi Istok Radnički u Paraćinu posle preokreta savladao ekipu SFS Borac rezultatom 2-1. Domaćin je poveo golom Sinića, golove za Bele postigli su Dušanić i Colić u nastavku. Prvi deo prvenstva Radnički je završio na drugom mestu sa 30 osvojenih bodova, 15 manje od jesenjeg prvaka Trejala iz Kruševca. U devetom kolu druge muške lige košarkaši Pirota doživjeli su ubedljiv poraz na gostovanju u Gajdobri od ekipe Hercegovca rezultatom 99-69. Najefikasniji u našem timu bio je Vukićević s 18, Filipović je postigao 16, a Borko Đorđević 14 poena. U narednom kolu košarkaški klub Pirot očekuju Halike ekipu RTB Bor. U posljednjem kolu jesenjeg dela prvenstva zone Istok Tanas Krajić je na svom terenu savladao ekipu Trebića sa 4-2. Golove za Topđije postigli su Todorović 2, Apostolović i Stojanović. Jedinstvo je sa 3-2 pobedilo ekipu Rtnje iz Boljevca. Golove su postigli Petković 2 i Ivanović. Senjak je poražen od ekipe OFK Knjaz 1-4. Jedini gol za naš tim postigao je Aleksić. Rukometašice Pirota pobedile su na gostovanju u Lebanu ekipu Radana sa 33-10. Igrale su samo naše mlađe rukometašice. Istakle su se Svetlana Filipović i Maša Načev sa po 9 postignutih golova. Novu pobedu zabeležili su i rukometaši Pirota. Posle preokreta su u hali Kejsa vladali ekipu Osipaonice sa 29-26, poluvreme 13-15. Najefikasniji u našem timu bili su Cvetković i Ivanov sa po 7 golova. U derbiju petog kola druge ligi Istok odbojkaši Pirota poraženi su u Paraćinu od ekipe Borca sa 3-2 u setovima. Naši odbojkaši trenutno su na trećem mestu sa 11 osvojenih bodova. U derbiju prvog dela prvenstva treće ligi Istok u Blacu su domaći Jastrebac i klub malog fudbala Pirot igrali nerešeno 3-3. Golove za naš tim postigli su Manić 2 i Kostić. Pirgos je na gostovanju u Bujanovcu poražen od ekipe Zufa 7-3, a Midžor 192 svoj meč igra večeras u Jagodini. Za kraj međunarodni sport. Na Balkanskom prvenstvu u karateu koje je održano u Ljubljani u Sloveniji, Pirot imao svog predstavnika. U kategoriji kadeta do 63 kg, Nikola Đorđević je kao debitant na ovom velikom takmičenju poražen od reprezentativca Crne Gore Šoškića u neizvesnoj borbi sa 3-2. Bez obzira na to ostavio sjajan utisak na selektora Stojadinova. Najbolji pirotski senior Uroš Mijalković narednog vikenda učestvuje na turniru Premier Lige u Portugaliji. Na kraju današnjeg izdanja Hronike priča o fudbalu. Naime, fudbalski klub za Drugari iz Krupca u subotu je obeležio 90 godina postojanja i rada. Jubilej su im svojim gostovanjem uveličali veterani Levskog i Sofije. Za Drugari iz Krupca, klub svetle tradicije, tokom 9 decenija postojanja i rada učinili su mnogo za razvoj fudbala u Pirotu i okolini. Takmičili su se u ligama od najniže opštinske do zone, višestruki su osvajači Kupa grada. Njihov dres nosili su izuzetni fudbaleri poput Bađe Mladenovića, Pravde, Srbe, Saše, Bože, Bakija, Pidleta. 90 godina obeležili su dostojanstveno. Jubilej su im uveličali veterani bugarskog velikana Levskog i Sofije, sa kojim klub iz Krupca ima odličnu saradnju. Ni vremenske prilike nisu pokvarile slavlje. Utakmica veterana je odigrana i završena miroljubivo, 2-2. Posle toga, treće poluvreme za pamćenje.
Goste najpre pozdravio predsednik kluba Sašo Madić. Hvala vam od srca što smo se okupili u ovolikom broju da svi zajedno proslavimo ovaj veliki i značajni jubilej za naše selo, a pogotovo za naš klub. Pozdravio bih veterane fudbalskog kluba Levski i Sofije. Koji su stigli i ispoštovali nas da odigramo ovu današnju fenomenalnu utakmicu, gde je rezultat bio u drugom planu, a da obavestim sve koji nisu bili da je završen 2-2, znači bratski. Fudbalski klub za drugar ima bezrezervnu podršku Saveta mesne zajednice. Hvalila bih se lokalnoj samoupravi, gospodinu gradonačelniku Vladanu Vasiću, javnim preduzećima koja su pomogla sponzorstvom za realizaciju ove manifestacije. Kao i uvek, mesna zajednica Krupac pomaže i uvek stoji na raspolaganju svim ljudima dobre volje koji imaju cilj da napreduju i da podstiču neke projekte u cilju razvoja svog sela. Lokalna samouprava je poslednjih 15 godina učinila mnogo za očuvanje i unapređenje fudbala, posebno u seoskim sredinama. Za drugar je za svoj 90. rođendan dobio i prigodan poklon. Da, ja čestitam vaš veliki jubilej, 90 godina, Boga mi nije malo, gledamo i na ovim slikama svašta se tu dešavalo. Naravno da pozdravim i goste iz Bugarske, ali i susednih vaših bratskih mesta, vidio sam tu iz Držine, Prčevca, Poljske Ožane i mnogo toga verovatno još, ali najviše da pozdravim vas, Krupčance. I drago mi je da se vidimo, što kaže Dragana i Saša, i u ovolikom broju, u ovako lepom raspoloženju. Kao što ste videli, mi u goste nismo došli praznih ruku, dovezli smo kosačicu da je upotrebljavate, da održavate terene, a mi ćemo još više učiniti da pomognemo da tereni budu dobri, kao i samo selo Krupac. Znate šta smo sve uradili, da ne ponavljam. Nikola Božić evociraju uspomene na istorijat kluba i sve legende za drugara. Sve je nastavljeno nezaboravnim druženjem. Uživali su svi gosti iz Bugarske, svi prisutni, bivši, sadašnji igrači, funkcioneri kluba, prijatelji, sponzori. Na kraju bakljada, navijača i vatrome da se ovaj veliki jubilej ne zaboravi i najavi sledeći, kada će za drugar iz Krupca postati stogodišnjak. Meni na kraju i ovog izdanja emisije Hronika okruga na dlanu ništa drugo ne preostaje nego da vas pozdravimo, ostanete i dalje uz nas kako biste bili dobro informisani i vidimo se ponovo sutra u istom terminu. Prijatno.